Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Gordana će nam reći o jednom od naših novih crkvenih blagdana, zato je pozorno poslušajte. Kao što je Draže najavio, govorimo danas o svetom Mateju, apostolu i evanđelistu. 21. rujna crkva slavi blagdan, znači na današnji dan, Crkva slavi blagdan svetog Mateja, jednog od 12 Isusovih učenika, carinika iz Kafarnauma, zvanog Levi, koji je na Isusov poziv spremno napustio dotadašnji život i krenuo za svojim učiteljem. Upravo iz Matejeva služba carinik, upravo ta Matejeva služba carinika, služba koja je redovito bila povezana s korupcijom, nepoštenjem i suradnjom s okupatorom, okupatorskom rimskom vlašću, i zbog čega su svi carinici u narodu slovili kao teški tlačitelji i grešnici, pokazuje kako je Isus otvoren prema svima. I za razliku od drugih, gleda duboko u srce. S druge strane, sam Matej na Isusov poziv spremno raskida s dotadašnjim načinom života i počinje svesrdno slijediti Isusov put. Svetom se Mateju prepisuje Matejevo evanđelje, prvotno napisano na aramejskom jeziku oko 70. godine i namijenjeno su narodnjacima židovima, ali ono nije sačuvano, nego je sačuvana redakcija na grčkom jeziku nastala između 80. i 90. godine. Prema predaji Sveti je Matej nakon Judeje svoje misionarsko djelovanje nastavio u Arabiji i Etiopiji, gdje je podnio mučeničku smrt, a njegove se relikvije čuvaju u Salermu. U ikonografiji se najčešće prikazuje simbolom anđela, odnosno kako uz anđelovu nazočnost piše svoje evanđelje, što je se kao zaštitnik poreznika, carinika, knjigovođa, bankara i stražara. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o blagdanu svetog Mateja, apostola i evanđelista. A mi se vidimo, dragi naši, u narednom videu. Pozdrav. Pozdrav.